Mi se nalazimo ovdje. Njemačke trupe koje štite mostobran ispred nas. Iza njih most srušen. Put za povlačenje rasječen. Kako je obezbeđenje mosta? Puk vojske. Teren oko mosta je miniran i kontrolisan signalnim uređajima. Pa kako onda da ga srušim? Objasni mi na koji način. Tvoje da nađeš rješenje, to ti je posao. Njemačke jedinice stići pred most po 7 dana. U petak u 8 časova. Most treba srušiti tačno u taj čas. Ni prije, ni poslije. Abstand halten! Imamo malo vremena i malo eksplozije. Treba da ga postavimo tamo gdje je most najosjetljiviji. Thank you.
ga čovek! Zeigt es ihnen!